Pronađeno je telo Đure Topića, 37, koji je nestao u petak 11. oktobra, dok je na reci Mas u Holandiji lovio ribu. Telo je pronađeno u subotu 20 km nizvodno od brane Borgahen, odakle se zadnji put javio kada motor na njegovom čamcu nije hteo da upali. Vest su za Fenis magazin potvrdili prijatelji porodice. Telo preminulog Đure pronađeno je tokom privatne potrage u kojoj je u subotu učestvovalo više od 100 ljudi.